Naš šalter ima poštu i dostavom novca na kućne adrese. U ponedeljak 10. juna počeće isplata prvog dela majskih penzija. Svoje primanja sa tekućih računa na šalterima poslovnih banaka penzioneri će moći da podignu dan kasnije, utorak 11. juna, piše u saopštenju PIO fonda. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je javni konkurs za pohađanje selekcione obuke za specijalnu antiterorističku jedinicu na koji po prvi put u 40 godina dugoj tradiciji postojanja ove jedinice mogu konkurisati građani Republike Srbije koji nisu pripadnici MUP-a, objavio je RTS. Konkurs je otvoren do 10. juna, a uslovi za prijem u ovu elitnu jedinicu podrazumevaju pozitivnu bezbednosnu proveru kao i odgovarajuće psihofizičke sposobnosti. Pravo učešće na konkursu imaju državljani Srbije koji su punoletni i nisu stariji od 24 godine. Imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Beograda, završenu najmanje srednju školu, vozačku dozvolu B kategorije i nisu osuđivani, saopštio je MUP. Obrazac prijave i neophodnu dokumentaciju koju je potrebno podneti uz prijavu, kao i sve druge informacije vezane za konkurs, zainteresovani kandidati mogu preuzeti sa sajta Ministarstva unutrašnjih poslova www.mup.gov.rs. Na listi lekova koji se izdaju o trošku zdravstvenog osiguranja uvršten je 31 lek, među kojima ima novih medikamenata koji se prvi put uvode u terapiju i lekova koji su alternativa već postojećim na listi, saznaju novosti. Novu pozitivnu listu usvojio je Upravni odbor Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, a primenjivaće se kada je usvoji Vlada Srbije. Lista lekova koji se izdaju na teret osiguranja sada sadrži ukupno 720 takozvanih zaštićenih naziva, odnosno oko 2400 lekova. U subotu 8. juna Turistička organizacija grada Zaječara u saradnji sa Lovačkim udruženjem Kraljevica Zaječar organizovat će manifestaciju pod nazivom Zlatna kutlača 2019. Zlatna kutlača 2019. će biti održana na Trgu oslobođenja u Zaječaru sa početkom u 10 sati. Ekipe će se takmičiti u kuvanju lovačkog gulaša. Za prve tri najbolje plasirane ekipe obezbeđene su prigodne nagrade. Turistička organizacija grada Zaječara poziva sve zainteresovane učesnike da prijave svoje učešće u prostorijama Turističke organizacije grada Zaječara do četvrtka 6. juna u 12 sati. Članice gimnastičkog kluba Zaječar su u prvom kolu Pionirske lige Gimnastičkog saveza Jugoistočne Srbije održanom u Nišu osvojile 1/3 i 2/4 mesta. Na takmičenju su učestvovale ekipe iz Knjaževca, Pirota, Prokuplja, Negotina, a ekipa prve selekcije Gimnastičkog kluba Zaječar u sastavu Lena Ivanović, Anđa Manić, Ena Milenović, Katarina Ilijevska, Eva Grozdanović i Jana Ignjatović osvojila je bronzano odličje u veoma jakoj konkurenciji. Druga selekcija u sastavu Nađa Trkulja, Iva Planić, Milica Stamenković i Sara Golubović zauzela je 4. mesto, dok je trećoj selekciji u sastavu Danica Živković, Lana Marković i Maša Stanojlović također za dlaku izmakla medalja. Sljedeće takmičenje koje očekuje zaječarske gimnastičarke je vidovdanski turnir u Kruševcu 15. juna. U Zaječaru danas obočno vreme, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura 23 stepena.